U ovoj lekciji ćemo se upoznati sa pojmovima čestičnog sastava supstancije, molekulima i njihovim haotičnim kretanjem i vezom između unutrašnje energije i temperature. Sve ono što ste naučili na časovima hemije dobro je došlo u razumevanju ovih pojmova. Da vidimo prvo šta je Brownovo kretanje. U 19. veku škotski botaničar Brown je pod mikroskopom posmatrao polenov prah u kapljici vode. Primetio je da se čestice polena kreću u svim pravcima, pa je ovo kretanje po njemu dobilo ime Brownovo kretanje. U kapljici vode, dakle, nalazile su se zrna polenovog praha koja su mnogo veća od molekula vode. U svako od njih se sa svih strana udara veliki broj molekula vode koji se kreću haotično. Kao rezultat toga, čestica polena se kreće po zamršenoj cik-cak liniji za koju smo rekli da je nazvano Brownovo kretanje. Ovo kretanje se dešava i sa mikroorganizmima, na primer bakterijama ili virusima u tečnostima. Difuzija. Difuzija je pojava da se supstancije mešaju bez ikakvih spoljašnjih uticaja. Ona je moguća u svim agregatnim stanjima, ali je najintenzivnija u gasovima zbog velikog slobodnog međumolekulskog prostora. Difuziju ste videli na časovima likovnog, kada u čašu sa vodom stavite četkicu na kojoj je boja. Nije potrebno uopšte da promešate vodu četkicom, uz vrlo kratko vreme će boje i voda početi da se mešaju sve dotle dok se ne izjednače. I ovo je jedan od najjednostavnijih primjera difuzije. Boja će dakle početi da se širi na sve strane dok se voda potpuno ne oboji. Da bismo objasnili pojavu difuzije, posmatrat ćemo dva gasa. U početku su gasovi razdvojeni pregradom i svaki se nalazi u jednoj polovini suda. Čestice gasa se kreću haotično. Ako uklonimo pregradu, zbog haotičnog kretanja molekula, gasova, počinje njihovo mešanje. Ovo mešanje je spontano, bez spoljašnjih uticaja. Gasovi su sve više izmešani i posle nekog vremena će se potpuno pomešati. I ovo je jedan dobar primjer za difuziju. Unutrašnja energija. Neuređeno ili haotično kretanje čestica naziva se toplotno kretanje. To je poseban oblik kretanja koji se vrši u samim telima i zato se ovo kretanje naziva unutrašnje kretanje, a odgovarajuća energija unutrašnja energija. Što je kretanje molekula brže, to je unutrašnja energija veća. Što je unutrašnja energija veća, to je i temperatura viša. Tako da možemo reći da temperatura karakteriše unutrašnje stanje tela. Kod gasova, čija se unutrašnja energija praktično svodi na kinetičku energiju molekula, temperatura je srazmerna srednjoj kinetičkoj energiji neuređenog kretanja molekula gasa. Na slici su prikazani molekuli gasa i brzine kojima su u datom trenutku kreću. Kao što se vidi, oni nemaju svi molekuli iste brzine, odnosno iste kinetičke energije, pa se zato i računa srednja kinetička energija. Dakle, imamo ogroman broj molekula koji se kreću svim mogućim različitim brzinama. Zbog toga je nemoguće odrediti jednu dominantnu brzinu i zbog toga se računa zapravo srednja kinetička energija. Da vidimo kakve veze između toplote i unutrašnje energije. Toplota je onaj deo unutrašnje energije koji se sa tela više temperature prenosi na telo niže temperature. Dakle, u ovoj lekciji smo se upoznali sa pojmom Brownovog kretanja, pojmom difuzije, unutrašnje energije i toplote i unutrašnje energije. Brownovo kretanje je haotično kretanje čestice ili molekula koje je dobilo naziv po škotskom fizičaru Brownu, koji je u 19. veku posmatrao kretanje zrna polena u kapljici vode. Difuzija je pojava spontanog mešanja gasova bez ikakvog spoljašnjeg uticaja. Dobar primjer za difuziju jeste kada četkicu na kojoj se nalazi boja stavite u čašu sa vodom. Posle vrlo kratkog vremena boja će početi da se meša sa vodom sve dotle dok se voda u čaši potpuno ne oboji. Unutrašnja energija tela je energija koja zavisi od brzine kretanja čestica i od temperature. Kako imamo ogroman broj čestica, odnosno molekula neke supstancije od kojih je telo sačinjeno, tako imamo i sve moguće brzine kojima se te čestice kreću. Zbog toga nije moguće odrediti dominantnu brzinu haotičnog kretanja čestice i zbog toga se računa srednja kinetička energija unutrašnjeg kretanja čestica.
Kakav je odnos između toplote i unutrašnje energije? Dakle, toplota je deo unutrašnje energije koji se predaje sa jednog tela više temperature na telo koje ima nižu temperaturu.